U mašinskoj školi u Prijedoru u toku je obuka za CNC operatere za metal. Pohađa je 14 polaznika, među kojima su nezaposleni i zaposleni mladi ljudi. Kako ističu, ova obuka im je veoma zanimljiva i spremni su da nauče nešto novo, što će im biti od velike koristi u budućnosti. Privuklo me je najviše to što mi je jako zanimljivo i što znam da je na tome budućnost i zato imam nekako više volje da učim. Jako je dobra obuka, profesori su nam jako posvećeni, kod svakog nas gledaju ako nešto ne shvatimo da nas baš nauče, da ne izađemo odavde jednostavno bez znanja nekog. Obuka se čini super, odlučio sam sasvim slučajno. Za CNC mašine, jako je zanimljivo, mnogo toga se nauči, sve je super. Riječ je o projektu kreiranje i izvođenje programa obuke i prekvalifikacije prema aktuelnoj potražnji na tržištu rada, koji sprovodi razvojna agencija Preda u saradnji sa mašinskom školom. Obuka je besplatna, a organizuje se dva puta sedmično u nekoliko grupa. Četvrtkom je teoretska, a ponedjeljkom praktična nastava. Rad na CNC mašini, onaj neki osnovni nivo znanja njihov, odnosi se da savladaju mjerenje i da savladaju puštanje programa, odnosno umiravanje alata i umiravanje obratka i u suštini da steknu to inicijalno znanje za sam rad na CNC mašini. Ovaj projekat je finansirao grad Prijedor sa 45.000 maraka. Nedavno su uručene diplome za 7 polaznika koji su uspješno završili obuku za CNC operatere za drvo.